svima vama koji ste došli na današnji sastanak. Evo, po drugi put se okupljamo u ovome sastavu. Čini mi se da nismo puno izostali iz svih ovih dešavanja. Prošli put možda bilo malo više članova radne grupe, ali u svakom slučaju ima nas dovoljno da možemo raditi. Šta da kažem, u svakom slučaju, šta znači za opštinu Nevesinje ova strategija? Znači puno, imali smo jednu strategiju u prethodnom periodu i znamo svi da ni jedan projekat praktično koji smo kandidovali prema međunarodnim organizacijama nije mogao da prođe ako nije u okviru strategije razvoja opštine. Na ovaj način hoćemo da ta strategija bude mnogo bolja nego prethodna, da se što više nas uključi u izradu strategije i da na neki način za ovaj period od 10 godina pokušamo da nađemo što približnijih projekata koji su neophodni za razvoj opštine Nevesinje, a istovremeno da uključimo sve ono što bi eventualno moglo da u nekom narednom periodu bude prioritet razvoja opštine Nevesinje. U svakom slučaju prioritet nam je zapošljavanje i povećanje broja radnih mjesta, da ovu našu situaciju koja je sad poprilično sumorna, 3100 ljudi na Zavodu za zapošljavanje, nadam se da ćemo u narednom periodu ići sa nekim manjim brojem na Zavodu, a sa većim brojem radnih mjesta kojih sad ima negdje oko 1700-1800 u opštini Nevesinje. Još jedan veliki pozdrav, veliko hvala što ste došli na današnji sastanak, da svi se zajednički uključimo, da ova naša strategija bude mnogo bolja i mnogo korisnija za građane. Na dijelu strategije fokusiranje bile su rasprave 21. 2. i 3. po fokus grupama i tako da pripremamo što će se raditi u septembru, izbor programa, projekata, mjera, definisanje indikatora. To će se završiti do kraja 9. mjeseca i ovo ostalo do kraja 11. mjeseca, kad bi trebalo opet da bude prije toga, prije skupštine, jedna ovakva partnerska grupa, da sve znači radni materijal i sve se može promijeniti do konačne verzije i to bi trebalo da u novembru da usvojimo na skupštini kao konačni dokument. Znači, svega ćete vidjeti šta je prikupljeno, šta je stavljeno. Značajnije je taj dokumenat, sve što smo mogli da prikupimo i to smo istavili. Uloga ove naše partnerske grupe, ovo samo ponavljam, prošli put je, ona je znači mehanizam komunikacije između građana i opštinske uprave i ona je mehanizam za sugerisanje svih predloga i analize svih ovih čitavog ovog dokumenta i tako ćemo raditi i u buduće.